Predstava Narodnog pozorišta Pirot Sve nesrećne porodice liče na srećne porodice uvrštena je u ovogodišnji takmičarski program Festivala zajednice profesionalnih pozorišta Srbije Joakim Vujić. Još šest predstava je u konkurenciji. Selektor ovogodišnjeg festivala je glumac Zoran Karajić. Iz samog obrazloženja je vrlo pohvalno rečeno o našoj predstavi i uopšte o našem pozorištu. U ovim pozorišnim krugovima mi smo ozbiljno i veliko pozorište s obzirom kakve predstave radimo, ne samo predstave, onda kakvu publiku imamo, da je to grad Pirot sa dugom tradicijom. Komadom Sve nesrećne porodice liče na srećne porodice oktobra prošle godine otvorena je 78. sezona Pirotskog teatra. U predstavi su otvorena pitanja o problemu samoubistva u adolescenciji. Autorski je projekat reditelja Patrika Lazića, koji je bio zadužen i za scenografiju i izbor muzike, i Milene De Polo, koja je radila dramaturgiju. Kostimograf je Milica Grbić-Komazec. 58. festival Joakim Vujić biće održan u Kragujevcu od 7. do 14. maja. Mi nastupamo 12. maja, znači u toj zvaničnoj selekciji, i nadam se da, eto, kao i ranije godine, da nećemo bar publiku ostaviti ravnodušno. Pirotsko pozorište danas su posetili mališani iz vrtića Neven preškolske ustanove Čika Jova Zmaj. Videli su kostime, šminkernicu, bili su na sceni i u krojačkoj radionici. Došli smo danas ovde u pozorište da se upoznamo sa načinom pripreme predstave, da vidimo gde se to zaista dešava tu iza scene. Neki su imali priliku da vide scenu i glumci na sceni, ali ovaj deo ovde nam je nepoznat i zbog toga smo došli danas ovde, jer inače u vrtiću radimo jedan projekat koji nosi baš takav naziv predstava. Na formiranje umetničkih ukusa veliki uticaj ima obrazovanje i davanje primjera u najranijem dobu. Zato je važno da se deca od malih nogu profilišu kao buduća pozorišna publika i učesnici kulturnih dešavanja.